Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti za četvrtak 27. decembar. U sredu 26. decembra održana je 35. sednica Skupštine opštine Bela Palanka. Odbornici su usvojili statut opštine Bela Palanka. Na osnovu izmene i dopune zakona o lokalnim samoupravama od 2018. godine donet je nov statut opštine Bela Palanka, koji je također usklađen sa drugim zakonima koji regulišu rad lokalne samouprave, kao što su Zakon o javnim preduzećima, Zakon o planskom sistemu i drugi. Zakon predviđa sprovođenje postupka javne rasprave prilikom pripreme pojedinih opštih akata utvrđene ovim statutom. Novina je između ostalog obrazovanje privrednog saveta koji opštinsko veće organizuje kao svoje savetodavno telo za ekonomski razvoj, a statutom su utvrđene i izmene o radu opštinske uprave. Statutom je između ostalog definisan broj članova opštinskog veća kao i broj pomoćnika predsjednika opštine. Na sednici Skupštine opštine doneta je odluka o mreži javnih i osnovnih škola na teritoriji opštine Bela Palanka, kojom se utvrđuje broj i područje javnih osnovnih škola na teritoriji opštine. Na teritoriji naše opštine oko 200 građana uzrasta od 17 do 60 godina ima delimično ili nema završeno osnovno obrazovanje i odluka se donosi na osnovu potrebe ove kategorije građana za obrazovanjem. Uspostavljanjem funkcionalnog obrazovanja odraslih stvaraju se veće mogućnosti za zapošljavanja na teritoriji opštine. Cilj donošenja ove odluke je i usaglašavanje mera i aktivnosti za funkcionalnim obrazovanjem odraslih u sklopu evropskih integracija, rekao je predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković. Odbornici Belopalanačke skupštine dali su saglasnost na statut javno-komunalnog preduzeća Regionalna deponija Pirot, a pored razrešenja i imenovanja člana Upravnog odbora Narodne biblioteke Vuk Karadžić, imenovani su i članovi Opštinskog saveta roditelja. Od 1. januara svi novi penzioneri primaće penziju isključivo na tekući račun, što je, kako najavljuju iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, u skladu sa nedavnim izmenama i dopunama Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Ovaj član zakona ne odnosi se na postojeće penzionere koji su se već opredelili da čekove dobijaju na kućnu adresu ili preko šaltera isporučne pošte. Novi penzioneri koji će posle 1. januara primiti svoju prvu penziju, potrebno je da filijali fonda koje sprovodi postupak ostvarivanja prava dostave potvrdu banke u kojoj je otvoren tekući račun ili punomoćje kojim se ovlašćuje osoba za prijem penzije kako bi im novac bio uplaćen. U slučaju da podnosilac zahteva, odnosno budući penzioner, ne dostavi potvrdu banke o tekućem računu, fond mu neće isplatiti ostvareno pravo dok to ne učini. Poslednjih dana stare godine na šaltere penzijsko-invalidskog fonda širom Srbije stiže najveći broj zahteva za penzionisanje. Zvanično je 31. decembar dan kada se hvata poslednji voz za uslove koji važe u 2018. godini. Tada svi oni koji su prekinuli radni odnos, najkasnije dan ranije, mogu da predaju papire i za njih će važiti sadašnji propisi. Već 1. januara dame će morati da rade 6 meseci duže, a za muškarce važe promjene samo za odlazak u prevremenu penziju. U skladu sa kalendarom vaspitno-obrazovnog rada ustanove za radnu 2018-2019. godinu obaveštavaju se roditelji dece koja pohađaju pripremni predškolski program da ustanova, predškolska ustanova Dragica Lalović, neće obavljati vaspitno-obrazovni rad u periodu od 1. do 8. januara 2019. godine zbog novogodišnjih praznika i korišćenja prvog dela zimskog raspusta. Ustanova će početi sa vaspitno-obrazovnim radom 9. januara 2019. godine. Sa decom koja su upisana na celodnevnom boravku, ustanova neće obavljati vaspitno-obrazovni rad, odnosno neće raditi 1. i 2. januara 2019. godine zbog novogodišnjeg praznika. Ustanova će sa radom početi 3. januara, a naredni neradni dan biće 7. januar zbog proslave Božića. Za vreme novogodišnjih praznika Dom zdravlja Bela Palanka radit će po izmenjenom rasporedu. Naime, u utorak 1. januara radit će samo službe hitne medicinske pomoći non-stop. U sredu 2. januara će raditi služba hitne medicinske pomoći non-stop, dok će odeljenje za zdravstvenu zaštitu dece raditi u vremenu od 9 do 16 časova. Pošta u Beloj Palanci neće raditi 1. i 2. januara, kao ni blagajna elektrodistribucije u Beloj Palanci, ali će dežurati ekipe elektromontera, te se kvarovi mogu prijaviti na broj telefona 855-166. OTP banka u Beloj Palanci će također za vreme praznika imati izmenjeno radno vreme. 31. decembra će raditi skraćeno do 13 časova, dok 1. i 2. januara banka neće raditi.
Od 3. januara će u OTP banci biti trajno promijenjeno radno vrijeme, te će banka raditi u vremenu od 8 do 16 časova, a subotom više neće raditi. Odred izviđača Remizijana tradicionalno svake godine u prostorijama izviđačkog doma organizuje novogodišnji maskembal za svoje članove. I ove godine deca će zajedno sa svojim roditeljima pokazati kreativnost u osmišljavanju i pravljenju maski. Na maskembalu, koji će biti održan u nedjelju 30. decembra od 19 časova, učestvovaće mališani uzrasta do 11 godina. Učešće je besplatno, a iz odreda izviđača Remizijana za najbolje maske su i ove godine obezbedili nagrade. Sutra ujutru mestimično slab mraz duž rečnih tokova i po kotlinama kratkotrajna magla. U toku dana umereno do potpuno oblačno, ali suvo. Vetar slab i umeren severozapadni. Jutarnja temperatura minus 3, maksimalna dnevna do 11 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijedno večer.